Digitalna transformacija gospodarstva više nije pitanje izbora, ona je neizbježna. Razvijene zemlje, kako bi zadržale liderske pozicije svojih ekonomija, užurbano implementiraju industriju 4.0. Pametne tvornice, robotski sustavi te umreženost ljudi i strojeva postali su njihova stvarnost. Nažalost, Hrvatska ne prati te trendove i po tom pitanju se nalazi na začelju Europske unije. Tvrtkama postoje sustavi automatizacije, svaka ozbiljna proizvodnja ih ima, ali da bi se došlo do industrije 4.0 treba implementirati još nekoliko podsustava, jedan od njih je MES koja vam reći tu važna karika koja će pointegrirati kompletne sve podsustave koji sudjeluju u proizvodnom procesu. Većina hrvatskih tvrtki razumije koristi uvođenja pametne proizvodnje u industriji, ali ih se jako mali broj odlučio na taj korak. Ljudi su počeli shvaćati, počeli su proučavati, istraživati šta donosi industrija 4.0 i svi sustavi koji su uključeni u to i polako su počeli shvaćati benefite. Znači, ali kad to dođe do implementacije, kad se stvari stavljaju na papir i kad se vidi koliko to košta, onda tu se krene razmišljati da li je ok nastaviti po starom i uložiti u nekakvu dodatnu opremu koja će možda povećati kapacitete ili nešto, ili uložiti u softver koji bi možda napravio nešto slično tome, isto bi malo povećao kapacitete i ubrzao neke stvari i na kraju optimirao neke stvari i u real time, praktički u stvarnom vremenu vam ukazao na nekakve probleme u proizvodnji, probleme s kvalitetom, na nekakve zastoje ili na nepravilnost u radu stroja, na kraju ispada su problem novci. A drugi je onda nedovoljno razumijevanje toga što bi se dobilo za tim. 8Sigma razvila je vlastito softversko rješenje potpuno usklađeno s konceptom industrije 4.0 koje će biti poželjno u digitalnoj transformaciji proizvodnih industrija. Ovako, naše softversko rješenje je Manufacturing Execution System ili skraćeno MES. To je sustav za praćenje i nadzor proizvodnog procesa. Znači, njegove glavne karakteristike su da prati proizvodni proces od planiranja, izvršavanja. Također prati materijal od ulaznih materijala pa sve do nekih poluproizvoda koji nastaju tokom proizvodnog procesa pa sve do završnog materijala. Također MES integrira sam sustav automatike koji upravlja proizvodnjom sa sustavom, sa ERP sustavima, znači je omogućava brži i puno efikasniji protok informacije. Naše rješenje je napravljeno da pokrije većinu potreba proizvodnih i prerađivačkih industrija. Znači, konkretno imamo najviše implementacija u metalnoj industriji i u pivarskoj industriji, a rješenje kao tako se može primijeniti u bilo kojoj industriji, uz naravno nekakve modifikacije koje pokrivaju specifičnosti te industrije. Ovo je samo jedno od brojnih hrvatskih rješenja koja predstavljaju značajan potencijal u digitalnoj transformaciji gospodarstva. Hrvatska ne smije propustiti prilike koje se pružaju kroz industriju 4.0, a to je jačanje i podizanje konkurentnosti gospodarstva.